بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والسلام والصلاة على رسولنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Prošli put sam navodio ajete koji govore o između ostaloga i noćnom namazu, o kijamu, znači o ibadetima, pogotovo o klanjanju po noći. Pa ima jedna i posebnost iz čega su učenjaci izvukli da je to bilo, znači, propisano kao šesti namaz Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem i to kao obavezno, ali opet u nekim kontekstima i malo na deređi obaveze, ali malo slabije obaveze ne kao ovih pet dnevnih namaza. Pa sam navodio ajete za to. Onda imaju ajete koji govore o ljudima koji svoje noći provode, znači, pred svojim gospodarem ili gospodarom na sežde i na kijamu. To je poznato i sura Al-Furqan, isto tako znamo i iz sure Sejde da se spominju oni ljudi ili onaj koji u noćnim satima, znači časovima, vremenima, u namazu vrijeme provodi padajući licem na tle i stojeći, strahujući od onoga svijeta i nadajući se milosti gospodara svoga. Muhammed sallallahu alejhi ve sellem je podstrekivao i postaknuo bi da se obavlja noćni namaz također riječima: o ljudi, širite selam. Nema, znači, u Kur'anu ovi Arapi. Nema to, znači, nacionalizam je to je nevjerstvo, to je otpadništvo. Nema ni to, znači, iako ne mora znaš da je to nevjerstvo, ali nema to. Prema tome, nemoj da te prevare ovi neki Arapi, da misle da su bolji od tebe, ovi Araberi, da ti podvale arabizam. Kao hoće islam, a ti arabizam podvali. I nemoj isto tako vjerovati ovim rasistima, ovim žutim i ovim crnim, ili ovim nekim što su možda malo bijeli od tebe, nemoj povjerovati u njihove zablude da su oni bolja rasa od tebe. Pogotovo što si ti musliman, pa govore ne može kao biti Evropljan ili musliman. Šta nas briga za to što oni smatruju pod Evropljani? Kad smo mi tu od početka, znači hiljadama godina, znamo mi ko smo i šta smo, jel? Ali to je manje bitno, jel? To kako si rođen, to nisi izabrao. Ono zašto će čovjek biti pitan je, znači, za ono što čovjek sam odabire. Zašto može da izabere, a to kako je rođen. Nego ima ovi rasisti, ovi što su žuti, ovi što su crnci, ili ovi što su neki bijelci, bijelji. Od tebe, na primjer, on će tako nabacivati da su navodno bolja rasa. Da će ti neki govoriti, ne možeš biti musliman i Evropljani, navodno. Hoće reći, ne možeš biti musliman u Evropi. Pa tvrde da se može biti kršćani i židov. Pa to su bolan izmišljene, znači, paganske vjere sa arapskoga i sa ovoga arapskoga polotoka i sa ovoga iz Afrike, tamo iz afričkog kontinenta, odatle dolazi židovstvo i kršćanstvo iz pustinje arapske i pustinje afričke. Pa ti divljaci, zapadnjaci, divljaci, Evropi, oni misle da oni su kao ti pravi sada, kao da su oni izmislili kršćanstvo i židovstvo, a ne da su to izmislili tamo neki pustinjaci Afrike i pustinjaci Arabije. O ljudi, širite selam, govorio je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, hranite gladnog, održavajte rodbinske veze i klanjajte noću dok drugi ljudi spavaju, ući ćete u dženet spokojno. Vidimo kako se, znači, dolazi isto do dženeta. Ovo su načini, znači, uzroci, ova djela su uzroci, uvode ljude u dženet, znači muslimana, jel? Ovo su obećanja muslimana, jer nevjernik i kad širi selam, on laže, a i kad hrani gladnog, ne radi to ima Allaha, i kada održava rodbinske veze, oni su poznati po kidanju, a noći sigurno ne klanjaju, ne obožavaju Allah subhanahu wa ta'ala, nego zarade džehennem vječno i za uvijek. Ovo je zabilježio Ahmed, Tirmizi, Ibn Mađe, a i Darimi također. Dalje u hadisu, da je rekao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, a sve ovo znači u prevodu značenja: obavljajte noćni namaz, uistinu on je bio praksa dobrih vjernika prije vas, njime se približavate svome gospodaru. Kako da se približi čovjek gospodaru? Znači da klanja noćni namaz. Noćni namaz je uzrok opraštanja loših dijela i on vas udaljava od grijeha, kao što udaljava i bolest od tijela. Ovo je do duše zabilježio Tirmizi, ali kao slab rivajt, također Ibn Huzejme i Hakim. Neki su učenjaci opet rekli da je ovo, znači, i vjerodostojno, ali opet kažu da je to slabije. Inače, ništa nije ovome, što se tiče teksta ovoga hadisa, ništa nije problematično. Znači, dobra djela
brišu loša, to znamo iz Kur'ana, a inoći namaz to sigurno radi. Dalje, jedino što može biti ovo, znači, udaljava bolest od tijela. U jednom kontekstu i to može biti tačno, ali ako čovjek klanja da će od njega nestati neke bolesti, ovaj rivajet nije vjerodostojan. Isto je tako rekao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, Abdullah ne bude kao taj i taj klanjajući, to jeste taj koji je klanjao noći namaz pa ga u potpunosti ostavio. Ovo je zabilježio Buharija Muslima, govori ovo Muhammed sallallahu alejhi ve sellem Abdullah ibn Umaru radijallahu anhuma. I također rekao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, divan nije Abdullah čovjek, opet se odnosi na Abdullah ibn Umara radijallahu anhuma, samo da još klanja noćni namaz. Ovo je zabilježio također Buharija Muslima, bilježi Ahmed i još drugi. Ovo vidimo znači i vrijednosti Abdullah ibn Umara, a i znamo to je u kontekstu rečeno onoga sna što je on vidio. Pa je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem prokomentarisao to što je njegova znači žena, to jeste sestra Abdullah ibn Umara, koju on ispričao svoj san, da ona pita Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, pa je komentar bio to. Ja sam govorio kako je nemoguće da neko zna da tumači snove danas, to se samo moglo pobjavi, neko nešto može da vidi pa da to bude ispravno, da se to desi i najavi, jel? Nešto što je ostalo od vjerovjesništva, od poslanstva, kao što znamo iz hadisa. Ali da neko sad tumači snove, to o tome sam govorio i totalno sam srozao to. Jer ovdje nema nikakve veze sa namazom, sa noćnim namazom. Znači taj san za koji je Muhammed sam rekao da je Abdullah divan čovjek, samo još da klanja noćni namaz. Znači nema veze u tome njegovom snu, niti se spominje namaznice, spominje noć, ni klanjanje, ništa. Ni abdest, ništa što aludira na ovo, što ukazuje na ovo. Pa, ali je Muhammed sam znao to da protumači i znao je šta da kaže ovome. Prema tome danas neki dođu i tumače snove, to je sve zabluda. To je na granici kod mene kufra i širka, da danas neko dođe i da tumači snove. Da mu ljudi pričaju, on kaže bit će to, to znači to i to. Znači, Ebu Bekr radijallahu anhu, to su oni najučeniji ljudi, oni najbolji, znači posle poslanika i vjerovjesnika. Pa kad je tumačio, sad jednog ashaba tražio za dozvolu da protumači, pa je pitao jesam li pogodio, a rekao je Muhammed sa sve da je nešto pogodio, nešto da nije. Pa je tražio onda, zaklenjao ga Allahom da mu kaže šta je promašio. Pa je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem rekao ne zaklinji se, znači nema, ostavio to tako, nije ispravio, rekao to je tako, to znači. Kad Ebu Bekr radijallahu anhu nije mogao, koji je svjedočio, znači objavu, bio najbliži Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem, znači s njim hidžu vršio i džihad i zna kontekst, znači kada je objavljen ajet, zašto je objavljen, koje je značenje, sve te hadise čuo direktno od Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, znači od najpametnijih ljudi, od najsposobnijih i po priči i da vlada, ako vladari po odgovornosti i po ibadetima. I on ne zna da protumači snove, zato što je nemoguće to da se uradi. I onda dolaze neki, danas imaju TV kanali i programe. Znači ja sam totalno srozao takve ljude, to su prevaranti, pokvarnjaci, nemojte zavarati njihova brada i nešto tamo. Zamislite, sjedi i tumači čovjek snove. Subhanallah, kako to dozvoljaju sebi, još na TV ga puste i to. Kako može to da bude ovaj san bazirano na snu? I Muhammed sam sam rekao ovo da je divan on čovjek samo da klanja noćni namaz. Nema uopšte spomena noći, namaza, abdesta, nema ništa, kible okrećanje, nema ništa što aludira na ovo. Dalje, početak noćnog namaza, kada neko od vas ustane noću, neka svoj namaz otpočne sa dva kratka rekata, tako je preporučio Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, znači lakše je nešto početi sa dva rekata, jel, a ne da odmah čovjek, sad će odmah duže malo, pa onda jel, kad se probudi, jel, prvo počneš sa manje, pa ako možeš više, onda vidiš. Tako isto koji sad trening što počne, ne možeš odmah da počneš, trebaš se malo zagrijati. E priprema, znači, za namaz, ono, poslije abdesta dva kratka rekata može svak da klanja. Onda vidit ćeš možeš li po dva minuta ili po tri ili po pet ili po deset minuta rekat ili tako dalje. Što se tiče ovoga, ovo je zabilježio Muslim, a i Ahmed, ovaj rivajt, znači, sahih je ovo. Znači, ja samo kažem kad je slabo nešto, onda govorim, inače kad navedem gdje je hadis, to je znači stvarno hadis, stvarno znači potvrđeno, vjerodostojno da je rekao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Dalje, isto tako ima i buđenje ukućana noćni namaz. Muhammed sallallahu alejhi ve sellem je rekao, Allah se smilova čovjeku koji ustane noću, pa klanja i probudi svoju suprugu, a ukoliko ona odbije da ustane, on je poprska vodom po licu. I Allah se smilova ženi koja ustane noću, pa klanja i probudi svoga muža, ukoliko on odbije da ustane, ona ga poprska vodom po licu, znači da poprćeš jedno drugo, jel, vodom. Ovaj rivajet je zabilježio Ahmed, a također Abu Daud i Nesai, ocjenjene kao Hasan, znači
kao dobar hadis, dobar rivajet. Također je rekao kada muž probudi noć svoju suprugu pa klanja ili pa klanjaju, znači, ili klanja dva rekata, zajedno bit će upisani muškarce koji mnogo spominju Allaha i žene koje mnogo spominju Allaha. Znači, u Kur'anu se spominju oni ljudi koji mnogo spominju Allaha i žene koje mnogo spominju Allaha. Znači, po noći dovoljno je, znači, dva rekata na file da klanja čovjek noćnog toga namaza, znači, poslije jacije, prije sabaha i već je upisano to. Zamisli oni koji klanjaju još i više rekata. A ne mora da prouči što neki kažu na dva rekata čita Kur'an. To se nikad ne može desiti. Ja ne vjerujem u to da se ikad desi da može neko proučiti na dva rekata čita Kur'an. Što se tiče vremena, nema vremena bila, ne može za 10 sati se to proučiti. Ako će ispravno po pravilima tadžvida učiti. Znam ja da ima hafiza, ali to bi ja volio da vidim za 10 sati, ne može manje, ispod 10 sati, da vidim za 10 sati stvarno može li neko da prouči na dva rekata, ko se prenosi, a da ne govorimo o onoj mesepskoj literaturi, to neka spomenem usput, gdje se spominje da je neki, jedan od njihovih učenjaka, normalno on je čisto toga, nije on to govorio, to su lagali na Ebu Hanifu između ostalo, da bi on proučio, kaže Kur'an, 4 puta prije podne i 4 puta poslije podne, svaki dan. To su sve laži, to su satanske izmišljotine ovih mesebaša, ovih sektaša, to više nije da ne neko zadrti neko prati neke fetve, neke knjige stare čita. To su blavno dorije satanske. Izmišljotine 8 puta na dan neko može proći Kur'an. A nije dan onaj 1000 godina. Ne taj dan, ili dan 50.000 godina. Nije taj dan. Nego 24 sata. Dalje. Ukoliko savlada čovjeka i ženu, znači san i drijemanje dođe, treba da legne. Zato što je tako rekao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Kada neko od vas ustane noću da klanja pa mu se Kur'an počne prepletati na jeziku, tako da ne znaš šta govori, neka legne, znači neko odmori, neko odspava, nije vrijeme za klanjanje, ne možeš, nisi sposoban fizički. Ovo je zabilježio Muslim, Ahmed, Ebu Dawud, Ibn Mađe. Dalje, klanjat će isto čovjek, znači, ili žena, dok su u punoj snazi odmorni, i Muhammed sve mi rekao, klanjajte kad ste odmorni i u punoj snazi, a kada ste umorni i slabi, onda lezite. Znači, da odmoriš, da počineš, zabilježio Buharija, Muslim, Ahmed i Ebu Dawud. Znači ovo nisam puno zaostavio sa nome hadisu, ovo po prskanju jedno drugo da bude, jel? Nisam govorio ovdje, ali sam spominjao ovaj hadis svakako u drugim predavanjima gdje sam detaljno spominjao u kakvim situacijama, ako čovjek ima neki sutra težak posao, da ga žena budi, ustaje, ovo ono, to je sve, treba da normalan čovjek i žena budu. Onda ovo hoće da klanje noći namaz, nešto tek počeli u islamu, ovo ono, naš, kako se na neki zagriju. Pa onda hoće da nešto noći namaz. Štaš bola noći namaz, ne znaš jedva suru Fatiha pručiti. Suru ili Fatiha ne znaš pručiti i ne znaš tamo dvije, tri, ne dvije, tri sure kao na primjer sura Al-Bekara ili sura Al-Imran. Nego najkraće dvije sure ne znaš i onda hoćeš da klanjaš noći namaz, treba žena da prska čovjek. Štaš klanj kad ne znaš klanj, kad ne možeš klanj. Moraš klanjit ova dva rekata i lezi spavati. Za početak. Pa kasnije kad malo više hifciraš Kur'ana, a ja tako hoćeš, ako ti ne ide, onda nije klanjaj ova. Klanjaj ste dvije sure, jel? I ostale rekate, klanjaj 11 ili 13 po noći rekata s te dvije sure, kad ne znaš više nego to, jel? Sad ćeš, ali nemoj misliti, sad ćeš budi čovječe, pogotovo neko ima posao težak, ovo, znači treba ovo odvagat, sve ovo izvagat, kad, u koje vrijeme, ja sam ovome i prije govorio. Dalje, vrijeme noćnog namaza, i početak noći, sredina noći, njen kraj. Prenosi se da je Muhammed s.a.v. klanjao svakom dijelu noći, a završavao je pred zoru. Znači ono najbolje u zadnjoj trećini. I opet najbolje, ali ima još neki govor i zadnja trećina, zadnje trećine. Tako se prenosi, znači klanjao je Muhammed s.a.v. u svim tim vremenima. Znači kad počinje noćni namaz? Poslije jacije, kad se klanja, znači od početka pa kraj, sve do početka sabaha, znači. To je vrijeme noćnog namaza. Subhanak Allahumma wa bihamdik. أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك.